Popis stanovništva biće realizovan od 1. do 31. oktobra, a obuhvatiće i državljane Srbije koji žive u dijaspori, kazao je direktor Republičkog zavoda za statistiku Miladin Kovačević. Popis državljana Srbije u dijaspori obavit će se ili preko srodnika koji žive u Srbiji ili putem upitnika na posebnoj internet stranici. Postoji opcija da se srodnici koji žive u Srbiji pitaju ko je od njihovih članova odsutan iz zemlje, bilo da je to u trajanju od godinu dana ili duže. Ako osobe nemaju srodnike u Srbiji, postojaće posebna internet stranica sa upitnikom u koju će svi koji žive van Srbije moći da unose svoje podatke, pojasnio je Kovačević. Po prvi put će se u Srbiji u popisu stanovništva koristiti elektronski upitnici, dok će preliminarni rezultati popisa biti objavljeni 30. novembra, a konačni od aprila 2023. do kraja 2024. godine. Metod popisa je tradicionalni, što znači da popisivači idu od vrata do vrata i metodom intervjua od građana prikupljaju podatke koje unose u elektronske obrasce pomoću laptopova, a ne u papirne obrasce kako je to bilo ranije. Troškovi popisa iznose oko 5 eura po stanovniku. Dio sredstava obezbjeđen je iz budžeta Srbije, a dio iz budžeta Evropske komisije. Od petka 22. jula svi zainteresirani moći će da se prijave kao kandidati za popisivače za popis stanovništva.